Ruski predsjednik Vladimir Putin podneo je državnoj dumi amandmane na zakone o vojnom i vanrednom stanju. Kako pokazuje nacrt amandmana, više neće biti potrebno obaveštavati Savet Evrope, čija je Rusija bila članica, o uvođenju ili ukidanju ratnog ili vanrednog stanja u Rusiji. Ova obaveza će i dalje važiti za Ujedinjene nacije. Juče je objavljeno da je Putin imenovao Aleksandra Gruška, zamenika ministra spoljnih poslova Rusije, za svog zvaničnog predstavnika prilikom razmatranja izmena ovih zakona.